Praznik Sveti Jovan Krstitelj, koga danas slavi Srpska pravoslavna crkva, posvećen je Isusovom rođaku, poznatom kao Jovan Preteča. Jovan se zove Krstitelj jer je po verskom učenju krstio Isusa Hrista, a Preteča zato što je nevljivo Hristov dolazak. On je u reci Jordanu krštavao svakoga ko se pokajao, živo je jednostavno hraneći se insektima i medom divljih pčela, a odeveo su haljinu od kamilje dlake. Jovan je ubijen za vreme kralja Judeje Iroda koji je naredio da se proroku odseče glava. U narodu postoji običaj da se ljudi na Jovanjdan bratime i kume jer se Jovan smatra uzorom karaktera i poštenja. Vernici, bilo pravoslavci ili katolici, vrlo često daju Jovanovo ime svojoj deci. Procenjuje se da je Sveti Jovan po broju onih koji ga slave na trećem mestu među Srbima.